Dobroveče, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Panorama opštine Žitište. U narednih 30 minuta pogledajte najvažnije vesti koje su obeležile proteklu nedelju. U sredu Komisija za planove opštine Žitište održala je javnu sednicu u sklopu koje su sva pravna i fizička lica koje su podnela primedbe u vezi sa nacrtom plana u pisanom obliku mogli iste obrazložiti pred Komisijom za planove opštine Žitište. Na samoj sednici obrađivač plana iz javnog preduzeća Zavod za urbanizam Vojvodine je razmatrao podnete primedbe i usaglašavao ih sa Komisijom za planove opštine Žitište. Komisiji je podneto 9 primedbi, a predlagači su direktno izneli svoje predloge. Narednih dana komisija će na zatvorenoj sednici doneti odluku, posle čega slede radnje na usvajanju plana na opštinskom veću i Skupštini opštine Žitište. U četvrtak su nastavljeni radovi na izgradnji puta Žitište-Jankov most. Predsednik Saveta mesne zajednice Žitište, Duško Kočalka, je istakao da je ovo nastavak radova započetih pre tačno godinu dana. U ovoj fazi radova, koji izvodi deo šljunkara BMB, Zrenjanin izgradit će se deonica puta dužine 300 metara i širine 4 metra, a vrlo brzo se može očekivati da i preostali deo puta od oko 1 km bude urađen, čime bi razdaljina između ova dva mesta iznosila manje od 8 km. Radove finansira mesna zajednica Žitište od zakupa poljoprivrednog zemljišta. U četvrtak je održan treći po redu sastanak Komisije za saradnju sa udruženjima građana. Na dnevnom redu ove sednice jedna od tačaka bila je otvaranje i provera pristiglih predloga projekata na konkurs koji je raspisala lokalna samouprava. Predsednica komisije Danijela Markov konstatovala je da je na ovaj konkurs pristiglo 55 projekata. Članovi komisije prvom proverom koja se utvrdila tehnička ispravnost dokumentacije ustanovili su da uslove konkursa ispunjava 45 udruženja građana, a 10 predloga nije ispunilo uslove konkursa. Naredna sednica komisije zakazana je za utorak. Na ovoj sednici članovi komisije izvršit će bodovanje pristiglih predloga projekata. Komisija ima rok od 30 dana za objavljivanje konačnih rezultata, a nakon toga će pristupiti potpisivanju ugovora sa lokalnom samoupravom. Devetog maja pod pokroviteljstvom opštine Žitište o organizaciji mesne zajednice Banatsko-Višnjićevo obeležen je Dan pobede u Drugom svetskom ratu. Tim povodom u prisustvu predsednika opštine Dušana Milićeva, predsednika Skupštine opštine Žitište Dragana Milenkovića, načelnika Srednjobanatskog okruga profesora Dušana Šijana, predstavnika ambasade Ruske federacije u Republici Srbiji Aleksandra Lesina, položeno je cveće na grob vojnika Crvene armije Ivana Andrejevića Evke, koji je poginuo u oslobođenju naših krajeva od okupatora. Svečanosti su prisustvovali članovi mesne zajednice Banatsko-Višnjićevo, Udruženje ratnih vojnih invalida i predstavnik mesne zajednice Žitište. U utorak u maloj sali opštine Žitište održan je sastanak opštinskog rukovodstva sa predsjednicima i sekretarima mesnih zajednica. Sastankom je predsedavao Jena Lazar, zamenik predsjednika opštine Žitište, gde se razgovaralo o predstojećim izbornim radnjama u svih 12 mesnih zajednica na teritoriji opštine Žitište, kao i finansiranju istih. Predsjednik opštine Žitište je svojom odlukom raspisao izbore u svim mesnim zajednicama za 26. maj 2013. godine, međutim na inicijativu nekoliko mesnih zajednica zbog nedostatka vremena za sprovođenje ovih aktivnosti, po novoj izmenjenoj odluci izbori će se održati 16. juna 2013. godine. Nedavno započeti radovi na uređenju atarskih puteva u opštini Žitište završeni su u katastarskim opštinama Međa, Srpski i Novi Itebej, Torak i nastavljaju se u katastarskim opštinama Banatski Dvor, Čestereg i Banatsko Karađorđevo. Čim predviđanjima radovi su krenuli nakon toga kako su vremenske prilike dozvoljavali da teške mašine izađu na te zemljane puteve, po proceni do današnjeg dana otprilike smo uradili jedno 30 do 40% tih atarskih puteva i mislim da do kraja
ili bolje rečeno do sredine ovog meseca, ako ponovo nećemo imati ovako velike kiše, onda ćemo završavati sa atarskim putovima. I evo danas imamo sastanak u opštini gde je sledeće stavke te puteve koji su prosuti sa raznim vrstama kamenja, rastrecišta ili tako da kažem putevi pod tom tucanikom, jer i tu smo napravili izvesne štete i to ćemo proceniti i nadam se da do kraja maja i ove radove ćemo završiti. Naravno, ovde nam još prestoji odabir izvođača, jer to je sasvim druge vrste poslove su u pitanju i sad očekujemo predmere i nakon dobijanja tih podataka mi ćemo odmah da tražimo odgovarajuće izvođače. Javno preduzeće Srbijagas obaveštava građane opštine Žitište da od 10. maja kreće potpisivanje ugovora o kupoprodaji gasa sa svim fizičkim licima sa teritorije opštine Žitište. Sve informacije možete dobiti u prostorijama preduzeća Srbijagas u Žitištu u ulici Đure Jakšića broj 1 na prvom spratu. Prošlog vikenda u Srpskom Mitebeju nizom manifestacija obeležena je Hramovna slava i Dan mesta. Ova manifestacija otvorena je književnom večeri na kojoj je predstavljena knjiga Dilinkuca, o knjizi su govorili autor Radivoj Šajtinac, predsednik opštine Žitišta Dušan Milićev i direktorka biblioteke Branko Radičević Vesna Ćuk. Zaista je velika privilegija biti večeras u Mitebeju, kao što i Tebejci imaju veliku privilegiju da obeležavaju Svetog Savu. Srpski Iteme je jedan od retkih mesta čiji hram slavi Svetog Savu. Sveti Sava je zaštit ovog hrama, ovog mesta, a znamo ko je bio Sveti Sava. Prema tome, svima treba da je na čast što smo u prilici da budemo deo ovih svečanosti koje traju i treba da traju tokom cijele godine. Za sve prisutne organizovana je izložba slika slikarke Olgice Šikić. Drugog dana, obeležavanje Dana sela i hramovne slave, održana je liturgija u hramu Svetog Save i Svetog Simeona. Kumovi ovogodišnje slave su Savet mesne zajednice, a slavsku ružu je preuzeo Omaljev Miloš. Kulturno-zabavni program drugog dana počeo je gostovanjem Kulturno-umetničkog društva iz Češke i predstavom Falična pogodba u izvođenju učenika osnovne škole Miloš Srnjanski, a završen sa pop-rock večeri u organizaciji Udruženja mladih iz Srpskog Itebeja. U subotu je održan koncert Kulturno-umetničkog društva Zora iz Srpskog Itebeja, a u nedelju memorialni turnir Milan Popov Bačika u pecanju Bele ribe. A obeležavanje Dana sela završeno je takmičenjem u kuvanju banatskog pilećeg paprikaša. U četvrtak 25. aprila u biblioteci Branko Radičević predstavljena je knjiga aforizama Aleksandra Čotrića Pomeranje pameti u izdanju Zrenjaninske Agore. Ova knjiga je proglašena za najbolju knjigu aforizama na konkursu Beogradskog aforističkog kruga u konkurenciji 33 knjige objavljene u 2012. godini. O knjizi su govorili Dušan Milićev, Vesna Ćuk i Aleksandar Čotrić. Posebno značenje i ton Čotrićevim aforizmima daje i to što se autor i profesionalno bavi politikom. Moderno rečeno, on je insajder. On sa samog izvora crpi teme za svoje aforizme i satirične priče. Dušan Milićev je Aleksandru Čotriću i Aleksandru Filipoviću Alfiju poželao dobrodošlicu u Žitište i biblioteku pesmom Dobrodošlica Čotri. Čotrić je čitao aforizme iz nove knjige, ali je publika uživala i u njegovim satiričnim pričama, a govorio je o svom radu na dve antologije aforizama o sportu i dečijim aforizmima. Nije istina da su u Srbiji pisci slabo plaćeni. Oni uopšte nisu plaćeni. A kad nema dvorskih luda, mogu da posluže i dvorski pisci.
Druženje u biblioteci je ulepšao ulični svirač Aleksandar Filipović Alfi izvornim pesmama iz Vojvodine i Kosova i Metohije, ali i pesmama koje on napisao i komponovao. Spremna sam iz cuga se vidati oduška, vidjet kako puca ubojita puška. Utorak i sreda, četvrtak i petak, za pušku sam bojevi pripremio metak. Do završetka takmičenja u drugoj rukometnoj ligi Srbije ostalo je još tri kola. Rukometni klub Napredak iz Čestrega u nedelju od 20 časova dočekuje ekipu iz Apatina, naredno kolo Čestrežani idu u goste ekipi Dalmatinac, a u vanrednom kolu Čestrežane ugostiće ekipa Hajduk iz Čuruga. Iz rukometnog kluba se nadaju ulasku u viši rang takmičenja. Konačan plasman ne zavisi nažalost od nas samih, jer čekamo rezultat utakmice Banatski Karlovac – Kačarevo. Jedino nam je ostalo da se nadamo da će svi kao i mi igrati pošteno i bez ikakvih zakulisnih radnji, istakao je kapeten rukometnog kluba Marko Gligić. Gligić je dodao da je prošle nedelje počeo i kup takmičenje. U sredu 22. maja u 20 časova dočekuju prvoligaša Crvenu zvezdu iz Mokrina. Udruženje sportskih ribolovaca iz Srpskog ITB-a svake godine organizuje takmičenje u pecanju bele ribe za decu školskog uzrasta. U petom tradicionalnom nadmetanju učestvovalo je 27 takmičarki i takmičara od 3 do 15 godina starosti. Pored domaćina, sportsku sreću probala su deca iz Aradca i Elemira. U organizaciji ovog takmičenja pomogli su zemljoradnička zadruga Mrakšićevi salaši, samostalna trgovinska radnja Bata junior iz Srpskog ITB-a, prodavnica ribolovačke opreme Lokvanj iz Renjanina i javno-komunalno stambeno preduzeće Ekost iz Žitišta, čiji je direktor Igor Salak i dodelio nagrade najboljim. Sportska sreća poslužila je Števanov Milana iz Srpskog ITB-a i osvojio je treće mesto. Za drugo mesto izborila se Milica Tot, također iz Srpskog ITB-a. Praznih ruku nisu otišeni gosti, tako da je takmičaru Široki Alenu iz Araca pripao najveći pehar. Najveću ulovljenu ribu imao je Števanov Milan, a najmlađi učesnik bio je Aleks Redaji, oboj iz Srpskog ITB-a. Također i u Žitištu, prošle nedelje održan je 12. Karp Kup u organizaciji Udruženja sportskih ribolovaca Grgeč. Na ovo tradicionalno takmičenje prijavilo se 32 takmičara. Ulovljeno je 97 šara na prosečne težine, 1 kg i 700 grama. Prvo mesto pripalo je Šegrt Aleksandru iz Novog Sada, drugi je bio Savić Željko iz Krajišnika i najbolji od domaćina bio je Branko Matić iz Žitišta koji je zauzeo treće mesto. Za sve učesnike članice Udruženja žena iz Žitišta pripremile su doručak, a po završetku takmičenja za sve učesnike i goste pripremljen je ručak u restoranu Lovac. Iz Grgeča za 30. jun najavljuje još jedno takmičenje u lovu šarana. U posljednjem kolu prve muške regionalne lige Košarkaškog saveza Vojvodine, košarkaši Svetog Đorđa poraženi su u Bačkoj Topoli rezultatom 71-64. Bez povređenih Boljca, Stojanovića, Jarića, Petrovića, Dabovića i Kočalke nije se moglo ni nešto drugo očekivati sem časnog poraza. Treba napomenuti da su Žitištani gotovo ceo meč bili ravnopravan protivnik i da je poraz usledio u finišu utakmice. Ovom utakmicom završena je ovogodišnja sezona u kojoj su Sveci zauzeli 10. mesto na tabeli, što je solidan učinak kada se uzme u obzir sve nedaće koje su klub zadesile ove sezone. Spomenimo samo da se u prvom delu nije igralo i treniralo u sali u Žitištu, da je posle dva kola trener Deretić podneo ostavku, povrede ključnog centra Karavića i povrede ostalih igrača u broju koje se nije dogodio u gotovo cijelom postojanju kluba. Opštine Žitište.
Jedan od najbitnijih segmenata u radu Sportskog saveza opštine Žitište su aktivnosti u oblasti školskog sporta. Cilj tih aktivnosti je da se đacima, bez obzira na realne fizičke sposobnosti i stvarnu sportsku obdarenost pojedinca, pruže podjednake mogućnosti da svoje potrebe u oblasti sporta svestrano i kvalitetno zadovoljavaju. Stručni saradnik u Savezu Danko Milinković kaže: Već 10 godina Sportski savez opštine u saradnji sa aktivom nastavnika fizičkog vaspitanja organizuje sva školska sportska takmičenja na teritoriji opštine Žitište, a neretko organizujemo i okružna, međuokružna i republička takmičenja. Na početku svake školske godine direktori centralnih osnovnih škola, predsjednik upravnog odbora Sportskog saveza, predsjednik aktiva nastavnika fizičkog vaspitanja i predsjednik opštine potpisuju sporazum o načinu organizovanja i pripremi sportskih takmičenja učenica i učenika osnovnih škola na teritoriji opštine Žitište. Na osnovu tog sporazuma stručni saradnici, profesori fizičkog vaspitanja u Sportskom savezu sprovode program pomoći učiteljicama 3. i 4. razreda kada je u pitanju fizičko vaspitanje. Po planu i programu pređen ovakav vid saradnje i sa vrtićima, to jest preškolskim ustanovama na teritoriji opštine Žitište, a uključit ćemo i prve, odnosno druge razrede osnovnih škola. Kadrove koje gledate snimili smo u osnovnim školama Đura Jakšić Banatski Dvor, Petar Kočić Čestereg i u osnovnoj školi Sveti Sava Žitište. Daleko od toga da svi predmeti koje deca izučavaju u školi nisu važni, ipak ako smo zdravi, pravilno razvijeni, uglavnom da čujemo Milenka Milakovića, stručnog saradnika Sportskog saveza. Fizičko vaspitanje kao nastavni predmet u našem školstvu ima dugu tradiciju i realizuje se sa po 3 časa nedeljno. Ta 3 časa nastave, oblikom i sadržajem, ne mogu u potpunosti odgovoriti na ciljeve i zadatke fizičkog vaspitanja koji se postavljaju pred ovaj predmet. Novije istraživanja su pokazala da ovaj broj časova nedovoljno utiče na antropometrijske, motoričke i funkcionalne sposobnosti učenika i zato akcenat u racionalizaciji treba staviti na povećanje broja časova na 4 ili 5 nedeljno. Nastavnici fizičkog vaspitanja su u potpunosti obučeni za sprovođenje nastave fizičkog vaspitanja, samo je pitanje da li su u potpunosti posvećeni svome poslu ili nisu. Učitelji su također u procesu svoga školovanja položili metodiku nastave fizičkog vaspitanja, samo ne toliko složeno i obimno kao profesori fizičkog vaspitanja. Deca su sa predmetnim nastavnicima prolazila složenije zadatke programa. Prvenstveno se misli na gimnastiku, atletiku i osnove timskih sportova i već su dolazili disciplinski adaptirani, motorički i tehnički pripremljeni za veće izazove u više razrede. A na pitanje šta misli o akciji Sportskog saveza u kojoj stručni saradnici saveza asistiraju učiteljicama i učiteljima u izvođenju nastave fizičkog vaspitanja, Milaković kratko kaže: Mislim da je to izvanredan potez Sportskog saveza, pošto nastavu izvode nastavnici fizičkog vaspitanja koji su mnogo obučeniji od učitelja i učiteljica u realizaciji nastave fizičkog vaspitanja. Baveći se školskim sportskim aktivnostima, konstatovali smo i o tome javno govorili i pisali da ima značajnih problema kada je u pitanju opremljenost škola s pravama i rekvizitima, ali i sa salama. Prepoznali ste verovatno, snimali smo u osnovnoj školi Petar Kočić Čestereg. Dug i komplikovan put od školskih učionica do sale. Kakva god da je, u njoj se ipak radi. Stručni saradnik u Savezu Marko Ninković. Obilazeći škole u ovom periodu, napomenuo bih da je situacija što se tiče rekvizita i opreme veoma loša. Mnoge škole na teritoriji opštine Žitište nemaju iscrtane terene za rukomet i za fudbal, neke škole nemaju mreže za odbojku, dok neke škole nemaju koševe. Od rekvizita bih spomenuo da su sve škole opremljene jedino strunjačama. Ali i u takvim uslovima deca su motivisana, zar ne?
Naravno, deca su motivisana za bavljanje fizičkim aktivnostima, to je vjerojatno do toga da nastavnici i učitelji rade dobro svoj posao što se tiče časova fizičkog vaspitanja. Napomenuo bih da deca nestrpljivo iščekuju svaki čas fizičkog vaspitanja, što možemo da potvrdimo i poligonima koje deca odlično i veoma precizno rade i ispunjavaju svoje zadatke. Mnogo improvizacija. Kako se snalazite? Pa snalazimo se veoma teško, ali uspevamo nekako. Napomenuo bih da na teritoriju opštine Žitište ne postoji hala koja je nama kao sportskom savezu, a i deci, odnosno omladini, veoma neophodna. Nama da bi mogli da organizujemo sva školska sportska takmičenja, a ne da čekamo proleće i lepše danje da bi deca mogla da izađu napolje, da se bave fudbalom i rukometom, a odbojci da bi mogla da trenira i sportove preko zimskog perioda kao što su odbojka, rukomet ili košarka. Napomenuo bih još to da se snalazimo, ali veoma teško. Savez ima tesnu saradnju sa Domom zdravlja Žitište. Sve aktivnosti, posebno takmičenja, prate ekipe medicinskih radnika. Dakle, da li su deca bezbedna? Pa deca su veoma bezbedna u improvizacijama, jer većinu školskih sportskih takmičenja održavamo na polju, tako da uspevamo da organizujemo sve što nam je potrebno za bezbednost dece. Do kraja ovog priloga uživajte posmatrajući decu u igri kroz koju pokušavamo da ih trajno i organizovano stimulišemo na sistematsko vežbanje i sportski trening, da im stvorimo navike za aktivno učešće u sportu i da doprinosemo zbližavanju mladih, omogućavamo širenje fair playa i humanih ideja o mestu i ulozi sporta u savremenim uslovima. Koračajte smelo. Poštovani gledalci, bilo je to sve što smo vam pripremili za večerašnje izdanje emisije Panorama opštine Žitište. Ja sam Gordana Gavrića, mi se vidimo i naredne subote.